Slađan Tomić Buka tačka ba, baš upravo to komentariše u rubrici CKSK. Sam je vjerojat temu, znači svi koji, koji nastupaju u toj rubrici i zagovornice CKSK sami vjeruju temu. Dakle, kako je biti srbin u Bosni, na primjer, Bošnjak u Srbiji, Hrvat RS u RS-u, srbinu u Hrvatskoj, srbinu u Zagrebu, Bošnjak u Binalovci, Hrvatu u Beogradu i svaka kombinacija u kojoj ste manjina. Teško je danas biti čovjek, još teže je Srben. U vremenu kada je 15% građana Bosne i Hercegovine u ekstremnom siromaštvu, odnosno ispod linije siromaštva, dok je čak 50% građana Bosne i Hercegovine na granici siromaštva, teško je biti čovjek. Većina takvih ipak uspjeva preživjeti i ostati čovjekom. Zemljotres u Turskoj i Siriji je to pokazao. Građani su se u rekordnom broju organizovali, skupljali pomoć, donosili odjeću, deke, zvali humanitarne brojeve. Svaki šesti stanovnik u Bosni i Hercegovini živi sa 90 do 150 konvertibilnih maraka mjesečno. U prevodu, mnogi među nama žive dnevno sa tri marke. Neki ni sa tim. Zamislite šta možete sa tri marke. Ne može vam biti ni za hljeba i mlijeka. Morate odabrati ili ili. Ukoliko takav građanin, građanka želi da pomogne narodu Turske i Sirije i pozove humanitarni broj, onda se mora odreći hljeba i mlijeka. Zamislite da dan provedete sa nula konvertibilnih maraka da biste pomogli nekom drugom, iako i vama treba pomoć. A takvi subjektivno doživljavam najčešće pomažu. Poput 91-godišnje bake, korisnice usluga udruženja Pomozi.ba iz kojeg joj svaki dan isporučuje topli obrok, koja je uprko lošem materijalnom i zdravstvenom stanju narodu Turske i Sirije donirala 10 konvertibilnih maraka. Možda se ovo čini beznačajnim, ali ne i onima koji dnevno imaju tri marke ili nito. Da, teško je danas biti čovjek, jer ko bi mogao zamjeriti da umjesto pomoći žrtvama zemljotresa pomognete svojim gladnim ustima? No danas je jednako teško biti srbin, normalan Srbin, koji nije dio pomahnitale vaskolike srpske mase, koji je realista i evropljenin, koji heroje vidi u Milevi Marić, Nikoli Tesli, a ne u Ratku Mladiću, Radovanu Karadžiću. Teško je živjeti sa onima s kojima dijeliš za mnoge najbitniji kolektivni identitet, a ti priznaješ genocid, ne slušaš četničku muziku, ne voliš Rusiju. Teško je danas biti srbin kad je jedan od najpoznatijih srpskih doktora i profesora zagovornih teorija zavjera koji smatra da je zemljotres u Turskoj Siriji izazvao harp. Teško je biti srbin dok je tvoj narod uz nasilnika i agresora. Dok otac nacija otvoreno verbalno napada naču u vojnu silu na svijetu. Teško je vjerovati u boga dok etnička srpkinja Sanja Vulić kaže da je Milorad odik bog a njen stranački kolega i komšija kaže da je taj bog zapravo otac nacije. Teško je biti srbin dok tvoj narod odbija priznati presude i soočiti se sa činjenicom da su krivi za genocid. Teško je biti vjernik Srpske pravoslavne crkve koja maltretira manjine i širi govor prema manjinama dok vladika te crkve poziva na ubijanje nejakih. A baš mi je zadatak da štiti manjine i nejake. Teško je biti srbin među srbima. Teško je biti srbin gdje nema Srba, jer ovi gore nabrojani uradili su sve da ohrabre dehumanizaciju cijelog jednog naroda. Teško je biti Srbin koji krivca ne traži među drugima, već u liderima sobstvenog naroda. Teško je ne biti dijelom nacionalističkog stada koji pase društveni sunovrat. Izaći iz sigurnosti kolektiviteta sve je manje poželjno. Neki ne smiju, neki nemaju snage. Beznadežno se svila nad nacionalnim torom, a crne ovce izumiru. Teško je danas biti Srbin sa svojim mišljenjem, a još teže izgovoriti ga.